U periodu od 17. oktobra do 5. novembra trajala je javna rasprava o nacrtu odluke o izradi izmjena i dopuna plana detaljne regulacije centralne zone Šida. U navedenom periodu fizička i pravna lica imala su priliku da u Kancelariji za urbanizam opštine Šid postave pitanje i daju svoje predloge vezane za izmjenu plana. Nakon toga održana je prezentacija na kojoj su građani mogli saznati više detalja vezanih za ovaj plan. Čuli smo da je osnovni razlog zbog koga se ovo radi praktično da se moguće da se eventualno nekim potencijalnim investitorima u blokovima koji su predmet ove odluke omogući izgradnja pre svega stambeno-poslovnih objekata iz prostog razloga što u tom bloku takvog prostora ima, a u periodu od 2012. godine kada smo doneli tu odluku koju sada, da tako kažem, na neki način stavljamo u izmenu i dopunu, nije bilo nekih radova koji su bitnije bili u skladu sa do sada onim što je planirano u okviru namjena tog prostora. Tako da, kažem, pretpostavljam da će se u nekom narednom periodu vjerovatno ovim izmenama i dopunama omogućiti da se taj deo centra zone na neki način možda oplemeni nekim sadržajima koji će biti u skladu sa tom odlukom. Nakon održane prezentacije napisan će biti izveštaj o izradi izmjena i dopuna plana detaljne regulacije centralne zone Šida, a koji će uraditi javno preduzeće Zavod za urbanizam Šid.